Hrvatska osvaja Ligu nacija. Večeras se igra finale između Španije i Hrvatske. Na pitanje zašto mislim da će Hrvatska osvojiti Ligu nacija, imam odgovor. Vrijeme je. Došlo je vrijeme da Hrvatska konačno osvoji svoju prvu zlatnu medalju s reprezentacijom. Kostur ekipe koji čine Luka Modrić, Brozović, Kovačić i Perišić, kao i Livaković, dodani su mladi super talentovani fudbaleri koji su sazreli da pokažu ono što znaju. Nakon srebra u Francuskoj i bronze u Katru, vrijeme je konačno da Zlatko Dalić osvoji svoju prvu zlatnu medalju sa svojom ekipom. Vatreni, držim vam fige. Pišite u komentare da li se slažete sa mnom ili ne. Vaš Nenad.